Ovo nije dobro što vi radite. Ovo je put na koji vi hoćete da izvedete Bosnu i Hercegovinu, ista ona autostrada pakla i stradanja kojom su pošli Slovenija i Hrvatska. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Muslimanski narod neće nestati. To ja poručujem gospodinu Karadžiću. Od završetka odbrambeno-oslobodilačkog rata u Bosni i Hercegovini je prošlo 13 godina i sve se više zaboravlja na hrabre branioce naše domovine. Oni su svoje rekli na prvim linijama odbrane, u brojnim bitkama i krvavom ratnom periodu od 1992. do 1995. godine. A mi želimo pokušati da otrgnemo bar jedan dijelić herojske borbe naših najhrabrijih branioca od zaborava. Tokom ratnog perioda smo slušali vijesti o uspjesima i pobjedama brojnih brigada Armije Republike Bosne i Hercegovine. Najčešće i najradosnije vijesti su stizale sa okruga Bihać, iz 105. 505. Viteške bužimske brigade, pa je to jedan od glavnih razloga zašto smo se uputili prema Bužimu. Da nakon poodmaklog vremena i završetka rata u Bosni i Hercegovini posjetimo najhrabrije branioce naše domovine. Područje Bužimske općine bilo je naseljeno prije dolaska Rimljana u ove krajeve. U predtursko doba stanovništvo ovog područja bavilo se zemljoradnjom, stočarstvom, vađenjem i taljenjem ruda kao i trgovinom. Postojanje kovanice novca u 14. vijeku govori da je trgovina za ondašnje prilike bila razvijena. Bužim je bio središte trgovine ovog područja sve do dolaska Omer Paše Latasa. Stari grad Bužim, koji leži na nadmorskoj visini 325 metara, bio je utvrda, a oko njega su bila naselja. Bio je jedan od najvećih gradova u krajini, a čuvali su ga dizdari i stražari. Branjen je puškama i topovima. Na ovom velikom srednjovjekovnom zdanju ističu se donzon kule, puškarnice, odaje tamnice, bastioni i tabije, bedemi utvrde, sa ostacima zidova stare džamije. Grad je renesansna građevina koja je bila vojna utvrda i plemićki dvorac. Ispod grada nalazi se drvena džamija sa drvenim minaretom, sagrađena u 18. vijeku, koja se smatra najstarijom drvenom džamijom na čitavom Balkanu. Bužim zauzima površinu od 129 kvadratnih kilometara i danas broji oko 19.000 stanovnika. Najmlađa je općina u Bosni i Hercegovini i nalazi se na krajnjem sjeverozapadu Bosne i Hercegovine. 1992. godine nad Bosnom i Hercegovinom nadviše se tamni oblaci rata. Većina bošnjačkog stanovništva ove prelijepe zemlje nisu vjerovali da je na pomolu krvavi rat. Bošnjački narod, koji je prepoznatljiv po svome merhametu, nije mogao da pretpostavi scenarij koji je predviđao porušiti svaku džamiju, silovati, pokoriti i protjerati sve ono što ima prefiks muslimansko. Početkom aprila 1992. godine na prostorima Bosne i Hercegovine bilo je stacionirano oko 175.000 naoružanih vojnika i starješina Jugoslovenske narodne armije,
a snage Srpske demokratske stranke uvezane u dobrovoljačke jedinice činile su 13 brigada, više samostalnih bataljona i četa sa ukupno preko 70.000 vojnika. I samo te čujem još jedan ispod govori. Reći ćeš, odruko si. Ma nemoj da govoriš ništa, vojniče, ko si ti da mene govoriš? Plan napada na Bosnu i Hercegovinu i izvođenje agresije trebalo je biti izvršeno najkasnije u roku od 45 dana i to je bio zajednički zadatak Jugoslovenske narodne armije i Karadžićevih pristalica. Naspram ove velike vojne sile, s druge strane, bilo je oko 75.000 bosansko-hercegovačkih patriota iz Patriotske lige, Zelenih beretki, Teritorijalne odbrane i sličnih organizacija, od čega samo 25.000 naoružanih lahkim pješadijskim naoružanjem i oko 16.000 rezervnih i aktivnih policajaca naoružanih istom ili sličnom vrstom naoružanja. Sve skupa bio je to odnos Davida i Golijata, golorukih patriota i do zuba naoružanog neprijatelja, domaćih i uvezenih Srba i Crnogoraca. Neočekivanim početnim otporom agresiji započela je nova etapa u historiji naroda Republike Bosne i Hercegovine, a posebno Bošnjaka koji su rekli ne velikoj Srbiji. To je bio početak stvaranja armije Republike Bosne i Hercegovine u uvjetima potpune okupacije i apsolutne nadmoći agresora kako u materijalno-tehničkim sredstvima, tako i u ljudstvu. Ova armija će u odbrambeno-oslobodilačkom ratu omogućiti opstanak države Bosne i Hercegovine i bošnjačkog naroda, kao i svih ostalih naroda koji su Bosnu i Hercegovinu smatrali svojom domovinom. Na cijelom području tadašnjeg okruga Bihać počelo se sa organiziranjem vojnih jedinica, pa tako i na području mjesne zajednice Bužim. Kasnije će se pokazati da je od te jezgre hrabrih i odlučnih mladića iznikla jedna od najboljih brigada armije Republike Bosne i Hercegovine, 105. Bužimska krajiška brigada, odnosno 505. Viteška motorizovana brigada. Već krajem 1991. godine u Bužimu se otpočelo sa pripremama za ono što će uslijediti nekoliko mjeseci kasnije. Skupina hrabrih i odvažnih mladića u polu i legali počinje sa organiziranjem prve vojne formacije. Ostaje zabilježeno da je 8. septembra 1991. godine na obroncima planine Radoč formiran protivdiverzantski vod sastavljen od 30 članova Patriotske lige. Jedinica je bila naoružana lahkim pješadijskim naoružanjem, ali za te prilike bila je izuzetno vojnički ustrojena. Po otpočinjanju otvorene agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, a na osnovu odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine o osnivanju i zadacima kriznih štabova, u Bužimu je 4. aprila 1992. godine održan zbor građana na kojem su bili prisutni i odbornici Skupštine SDA Bužim, na kojem je jednoglasno donesena odluka o osnivanju glavnog kriznog štaba za područje Bužimskog područja. Glavni krizni štab je od dana osnivanja bio u stalnom zasjedanju, a jedan od prvih zadataka je bio formiranje jedinica teritorijalne odbrane, jedinica civilne zaštite, pomoćnih kriznih štabova i vojne policije. Prvi komandant štaba teritorijalne odbrane Bužim bio je Esad Velić, a načelnik štaba Izet Nanić. 1.4. glavni krizni štab je pozvao sve starješine na nivou mjesne zajednice Bužim, pošto smo mi u mirnodopskom vremenu imali jednu četu koja je bila u sastavu teritorijalne odbrane Bosanska Krupa i imali smo jednu 7-8 starješina sa ovoga područja. Na tom sastanku 1.4. bilo je cilj glavnog kriznog štaba da se formira štab teritorijalne odbrane, pošto je već rat se nadvio nad Bosnom i Hercegovinom. Tu večer se nismo mogli dogovoriti. Osnovni zadatak glavnog kriznog štaba je bio ustrojavanje prvih jedinica teritorijalne odbrane, praćenje situacije na terenu i donošenje pravovremenih odluka u cilju zaštite naroda i teritorije Republike Bosne i Hercegovine. Tako da smo zaključili da se ponovo sastanemo 3.4. u kasnim noćnim satima, gdje smo uspjeli da se dogovorimo da se imenuje komandant štaba teritorijalne odbrane